U Čilincu se pravi novi most preko rijeke Vrbanje, iako postoji već most nekih 300 metara odavde, most Srbija, dakle pravi se novi most. Sigurno da će ovaj most značiti za ove mještane ovdje, jer ovdje ima 40-50 kuća i on će im značiti u smislu da ne moraju okolo da idu nekih 600-700 metara, nego će im ovo biti prečica do doma zdravlja, do centra Čilinca, moći ljudi slobodno da prošetaju. Međutim, da je pješački most ovdje potreban bio, to je sasvim sigurno. A da li je most u vrijednosti i ova saobraćajnica 1.300.000, zaista se postavlja pitanje. Ali to je pitanje prioriteta. Ja stičem utisak da se ovdje pravi most zato što se iza ovog drvoreda nalazi ministrova vikendica, ministra poljoprivrede, a investitor ovdje je upravo Ministarstvo poljoprivrede. Međutim, radovi su stali i ništa se ne radi. Meni je zaista interesantno kao laiku, ja nisam stručnjak, ali vidite ove ovdje nosače, kako se zove ovo, betonski ovi. Oni su izdignuti iznad nivoa, dakle, saobraćajnice. Ja se zaista pitam na koji način će ovo biti riješeno. Pogledajte vi da ovo već ide do nivoa drugog sprata ovih kuća ovdje. Kako će sad tu da ide, da se postavi put i saobraćajnice, ja se zaista pitam. Da je zaista cilj našoj vlasti i ministru da pomogne svojim građanima, onda bi se poljoprivreda razvijala. Ali ako se već pravi ovi mostovi, onda je prvo treba napraviti tamo gdje je to zaista neophodno. Evo recimo po selima i širom čitave naše opštine, mnogobrojni su mostići koji su u toliko lošem stanju da su već inspekcijski zatvoreni, da ljudi ne mogu da dođu do svojih kuća i to predstavlja zaista veliki problem građanima. Međutim, tu investicije su po mostu 10.000 maraka. Možda je upravo to razlog zašto se u te mostove ne investira na vrijeme i kako treba. Jer u svakom slučaju 10.000 malo ko može da se ugradi, da tu neki novac zgrne. Da li je to razlog, jer ova investicija od 1.300.000 zaista daje takve mogućnosti. Ali eto, nadamo se da će ovaj most biti završen, a u roku neće sigurno, jer novembar se bliži, a radovi su potpuno stali.